A prošle godine je u crnogorskim državnim šumama posječeno 178.000 kubika četinara i 101.000 kubika lišćara, pokazuje zbir kvartalnih podataka Uprave za statistiku Monstat iz izvještaja o fizičkom obimu proizvodnje šumskih sortimenata iz državnih šuma. Jesu li ovo alarmantni podaci i šta se sve dešava u šumama, sa kakvim podacima raspolaže organizacija KOD? Ovog jutra pitamo Vuka Ikovića, biologa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. E sad, ovi podaci, kako je navedeno u metodologiji, prikupljaju se redovnim mjesečnim istraživanjem proizvodnja šumskih sortimenata u državnim šumama. U prošloj godini posječena je 21.000 kubika četinara više nego godinu ranije, dok je lišćara posječeno 9.000 kubika manje. Prema podacima o sječi državnih šuma iz posljednjeg kvartala prošle godine, od ukupne količine posječenog drveta 60% se odnosi na četinare koji su pali, uslovno rečeno, za izradu trupaca, odnosno dalju preradu, dok 16% posječenog drveća odnosi se na lišćare koji se koriste zapravo za ogrijem. Kako vi komentarišete ove podatke? Pa na prvu loptu ovi podaci govore da je sve u redu. Zašto? Zato što godišnji prirast u Crnoj Gori drvne mase u našim šumama je oko 2,8 miliona kubika drveta, što znači da smo mi tokom 2020. posjekli 10 puta manje nego što nam je šuma za godinu dana dala nove drvne mase. S druge strane, mi imamo na terenu situaciju da se sijeku primarno zdrava stabla, dok doznačena bolesna stabla se ne izvlače, odnosno ostaju u šumi i na taj način postiču širenje raznih zaraznih šumskih bolesti. Zašto? Zato što smo mi trenutno u jednom koncesionom sistemu gdje koncesionar može da i sječe i izvlači stabla i da ih otprema, odnosno odvozi često u nepoznatom pravcu, i to njega stimuliše da kad mu je doznačeno 10 stabala od kojih je 5 bolesnih i 5 zdravih, da on posjećuje primarno 5 zdravih. Zašto? Zato što ono bolesno stablo ima čak i 10 puta manju cijenu od zdravog stabla. Često se dešava, što smo uvidjeli na terenu prošle i pretprošle godine, da su sječena primarno zdrava stabla, čak i ona koja nijesu doznačena, što znači da imamo u stvari krađu šume, odnosno po zvaničnim podacima. 2019. smo imali čak preko 6.000 kubika drvne, metara kubnih drvne mase nelegalno posječeno. Međutim, stanje je mnogo gore zato što smo na terenu u većini slučajeva nailazili na nedoznačenu, odnosno nemarkiranu sječu, što znači ako nije markirana, nema oznaku da je legalno posječena ili da je ukradena ili da je šumska šteta, to znači da ona nije evidentirana, odnosno nije ušla u zvanični godišnjak. Vi ste to sve saznali kroz studiju, je li tako, koja je sprovedena? To je urađeno dominantno prošle godine. Studija je objavljena u decembru 2020. godine, a studija je podrazumijevala, osim analize zvanične dokumentacije, i obilazak gazdinskih jedinica dominantno na sjeveru Crne Gore. Kome ste vi među vremenu dostavili te izvještaje? Da li je iko od nadležnih institucija reagovao? Šta zapravo sada očekujete? Konferencija je bila znači krajem 2020. godine. Na konferenciji su učestvovali predstavnici državnih institucija. Nakon konferencije smo uputili sve zaključke do kojih smo došli analizom situacije na terenu i analizom zvanične dokumentacije. Uputili smo Ministarstvo ekologije i Ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Međutim, još nismo dobili odgovor na dopis i zahtjeve koje smo predstavili tim dopisom. U kojem dijelu Crne Gore je zapravo najgora situacija? Pa najgora je situacija tamo gdje su najbolje šume. Znači, umjesto da iskoristimo taj resurs kao vrijednost i povećamo svojim znanjem vrijednost tog resursa, mi smo u stvari iskoristili taj resurs da preko noći pojedinci, povlašteni pojedinci, se obogate, gdje imamo situaciju baš u prokletijama, odnosno u okruženju plava i gusinja, znači gdje su velike šumske površine, da lokalci su u minusu, a u ogromnom plusu je koncesionar, odnosno firma koja je dobila šume na sječu. Gdje sada imamo apsurd da ljudi koji su živjeli od šuma godinama,
gdje je bukvalno 1000 porodica živjelo na račun drvoprerađivačke industrije. Mi imamo situaciju da ljudi ne mogu da nabave drvo za ogrijev u Plavu, nego idu u Andrejevicu ili u Berane da kupuju drvo ili za ogrijev ili za proizvodnju nekih finalnih proizvoda koja totalno odsustaje u Crnoj Gori. Zbog toga imamo minus na relaciji uvoz-izvoz. Mnogi ekološki aktivisti tvrde da se u posljednjih 5 godina posjeklo više šume nego u proteklih 50. Kako vi to komentarišete? Situacija je takva da zvanični podaci ne upućuju na to. Znači, po zvaničnim podacima sve je u redu, sve je u najboljem redu. Šuma je u odličnom stanju i posjeća se mnogo manje nego što je prirast. U suštini, definitivno da se posjeća manje nego što imamo godišnji prirast nove šume. Zašto? Zato što veliki dio tih šuma je nepristupačan čovjeku i ne vrši se sječa u jednim dijelovima šumskog gazdinstva. Međutim, ona odjeljenja gdje su putevi probijeni, ta odjeljenja se prekomjerno sječu. Imamo narušavanje ne samo zdravlja šume, imamo narušavanje vodenih tokova plodnog zemljišta, što sve doprinosi povećanju postojećih klimatskih promjena na lokalnom nivou, znači bujične tokove, odnošenje plodnog zemljišta i to se odražava i na putnu infrastrukturu i na poljoprivredna dobra i pašnjake i na definitivno i na padavine, jer vlažnost vazduha je manja, samim tim je i količina padavina, odnosno učestalost padavina se mijenja sa vremenom. Crna Gora ima čak 60% svoje teritorije pod najljepšim šumama, govore podaci Nacionalne inventure šuma Crne Gore iz 2010. godine. Ovaj procenat pokazuje da spadamo u red najzelenijih zemalja, odmah iza Švedske, Finske, Slovenije, od kojih nas razlikuje svega nekoliko procenata. Važe li ovi podaci uopšte više? Ti podaci su tačni. Ti podaci su tačni. Znači, mi smo među zemljama u Evropi koje imaju najveću porušenu podšumu. Međutim, imamo istovremeno drugi podatak, a to je da polovina naših šuma su izdanačke šume. To znači da su to šume lošije kvalitete, odnosno da se nekada u daljnoj ili bližoj prošlosti tamo intenzivno sjekla šuma. Ako znamo da procenat tih šuma u pojedinim evropskim zemljama kao što je Njemačka je 1-3%, a u Crnoj Gori čak 50%, to dovoljno govori da mi imamo neodrživ sistem upravljanja šumama. I da bi se to što prije rješilo, mi pod hitno trebamo da radimo dvije stvari. Prva je da se osnuje državno preduzeće koje će da vrši sječu i izvlačenje šume na lager, to je tovarište gdje će moći bilo koji kupac da dođe po utvrđenom cjenovniku da uzme šumu, a ne svi da idemo šumu da sječemo, jer to je nemoguće iskontrolisati, pogotovo u crnogorskom sistemu. Druga stvar je pokrenuti finalnu proizvodnju, znači da imamo konačno naš namještaj, naš pelet, našu ivericu i da se uključe lokalci u lokalnu drvoprerađivačku industriju, to je da su oni njihovi nosioci, jer tako će lokalac da živi od svog rada i od svog resursa i nećemo imati raseljavanje tih ruralnih seoskih područja, nego ćemo u stvari da postaknemo lokalce kao što je to bilo do prije 20 i više godina, znači da on čuva tu šumu, jer na taj način on je svjestan da on zavisi od šume i ima materijalnu egzistenciju i bilo koju drugu egzistenciju zahvaljujući šumskom ekosistemu i kad se nešto loše dešava tamo, on će biti na prvoj liniji odbrane i on će da javi institucijama. Trenutno, znači, dolaze ljudi, odnosno koncesionari koji čak nisu ni iz Crne Gore, da sjeku šumu i on ne zapošljava lokalno stanovništvo, nego neku jeftiniju radnu snagu koju dovodi izvan Crne Gore, što demotiviše mještane i oni sami tim neće da se uključuju kao neko što su se uključivali da štite, recimo, šume od požara. Jasno. Koliku štetu zapravo mi trpimo i koliko to već traje? Pa pazite, samo zbog ove nelegalne, zvanične nelegalne sječe 2019. godine Crna Gora imala direktnu štetu od 800.000 eura, što je 20% budžeta uprave za šume. A indirektna šteta i planirana dobit, uračunavajući i ekološku štetu, se procjenjuje 10 puta veća. To je oko 8,5 miliona eura. A toliko smo samo za 10 godina uvezli, odnosno izvezli, pardon, izvezli namještaj. Znači, mi imamo strašan disbalans u upravljanju šumskim resursima. Imamo ogromni drvni otpad koji ostaje u šumi i koji je nepravilno odložen, što postiče širenje požara. S druge strane, u Njemačkoj drvni otpad ne postoji. Sve se
sve ima svoju upotrebu. Je li to posljedica neznanja, nemara? To je posljedica primarno neodgovornosti i neznanja. Znači, mi imamo manje od 20% šumarskih inženjera u svom kadru upravi za šume. Dok, recimo, u Njemačkoj je 70% zaposlenih čine šumarski inženjer. Imamo li mi dovoljno tog kadra u Crnoj Gori? Kakva su vaše saznanja? Mi nemamo dovoljno kadra u Crnoj Gori, mi nemamo odsjek za šumarstvo na našem univerzitetu i neophodno bi bilo da se formira znači, ili taj odsjek ili da se planski kroz program, nastavni program univerziteta Crne Gore. Uprkos činjenici da Crna Gora ima dakle čak 60% svoje teritorije, znači, mi nemamo svoj kadar, mi ne proizvodimo dovoljno stručnog kadra za upravljanje šumama kao jednim od osnovnih prirodnih resursa naše države. Vlada je prošla sedmica razriješila dužnosti direktora Uprave za šume Nusreta Kalača. Za kraj, šta očekujete sad kada dođe i novo rukovodstvo? Od novog rukovodstva primarno očekujemo ono što sam u startu pomenuo, znači da se osnuje što prije državna firma koja će da vrši sječu i izvlačenje drveta, drvne sirovine iz naših šuma i da se preispita kompletna situacija primarno sa koncesionim ugovorima, jer koncesioni sistem mora da se ukine i za to bi dobro bilo da se uvede moratorijum na koncesioni sistem kako bi se znalo ko pije, a ko plaća. Da znamo da li stvarno mještani su u tolikom gubitku ukoliko se predstavlja gubitak na lokalnom nivou, što pokazuje znači, ogromna stopa raseljavanja. Ljudi su prije živjeli od drvoprerađivačke industrije, sada ne mogu od svog drveta da naprave 100 stolice za lokalne potrebe. Druga stvar koju očekujem da se odmah uvede međunarodni sistem sertifikacije drveta iz održivih šuma. To će da otvori crnogorsko tržište ka evropskom tržištu i da se zna u kakvom kvalitetu drveta mi raspolažemo i da se lakše plasiraju finalni proizvodi. S druge strane, to garantuje da se održivo sječe šuma. I naravno, vrlo bitna stvar da se podstaknu lokalci, da kroz lokalnu drvoprerađivačku industriju mogu lakše da obezbijede neophodnu opremu, neophodnu mehanizaciju, da obrađuju drvnu sirovinu na licu mjesta, odnosno u lokalnim zajednicama koje su pored šumskih gazdinstava. I vrlo bitna stvar, kroz preispitivanje koncesijnih ugovora. Znači, mi imamo čitavi set nepravilnosti u tenderima koji su do sad objavljivani, koji su privrednici dobijali, gdje se tražilo kroz tender da animalna snaga, to jest konji i volovi izvlače stabla iz šume i firma koja se prijavljuje na tender i koja dobija tender prikazuje da ona raspolaže konjima i volovima. Zašto se to radi? Zašto volovi izvlače stabla? Da se ne bi oštetila zdrava stabla prilikom izvlačenja oborenih stabla. Međutim, na terenu taj privrednik ni u jednom trenutku od kad je dobio tender ne vrši izvlačenje sa volovim, recimo drvnu građu, nego sa mehanizacijom kao što su skideri i slična mehanizacija i pri tome šteti lokalne potoke, šteti plodno zemljište i šteti preostala stabla i postiče snjegoizvale, to jest rušenje stabala prilikom različitih vremenskih nepogoda. Znači, sve to treba preispitati i osnovna stvar. Mnogo problema i izazova očigledno na osnovu ovoga što ste nam sve saopštili da se lako zaključiti. Mi ćemo još pričati na ovu temu. Hvala najljepša što ste jutros podijelili ove informacije sa nama. Hvala.